Detaljna prognoza za sedmicu pred nama, jesen će nam zvanično stići, a evo šta donosi sa sobom svežije vreme uz umerenu oblačnost, očekuje nas danas, sa kišom u centralnim i južnim krajevima, a na krajnjem severu zemlje pretežno suvo, sunčano ili uz slabu prolaznu oblačnost tokom dana. Vetar slab zapadni i severozapadni ili promenljiv, pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura u toku dana biće od 12 do 16 stepeni, a maksimalna od 20 na krajnjem jugozapadu zemlje do 26 stepeni na krajnjem severu. U Beogradu razvoj slabe do umerene oblačnosti sa sunčanim intervalima tokom dana i mogućom pojavom slabe povremene kiše. Biće svežije nego u petak. Duvaće slab zapadni. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura 16 stepeni Celzijusa, a maksimalna do 24 stepena Celzijusa. U Nišu svežije vreme i pretežno oblačno sa kišom. U popodnevnim časovima delimično razvedravanje sa sunčanim intervalima. Vetar slab severozapadni ili promenljiv. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura 15 stepeni Celzijusa, a maksimalna do 24 stepena Celzijusa. Užički region očekuje svežije i pretežno oblačno vreme sa kišom tokom većeg dela dana. Vetar slab severoistočni ili promenljiv. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura od 13 stepeni Celzijusa do 14 stepeni Celzijusa, a maksimalna od 21 stepen Celzijusa do 23 stepena Celzijusa, na Zlatiboru i Tari do 18 stepeni Celzijusa. U Vojvodini na krajnjem severu pretežno sunčano i suvo, a u ostalim predelima sa slabom do umerenom oblačnošću tokom dana. Samo na krajnjem jugu Vojvodine moguća slaba povremena kiša. Vetar slab do umeren zapadni i severozapadni. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura od 14 stepeni Celzijusa do 15 stepeni Celzijusa, a maksimalna od 24 stepena Celzijusa do 26 stepeni Celzijusa. U Novom Sadu slaba do umerena oblačnost tokom dana uz sunčane periode i pretežno suvo. Vetar slab do umeren zapadni i severozapadni. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura 15 stepeni Celzijusa, a maksimalna do 24 stepena Celzijusa. U Subotici pretežno sunčano i suvo vreme. Vetar slab do umeren severozapadni. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura 14 stepeni Celzijusa, a maksimalna do 26 stepeni Celzijusa. U nedelju promenljivo uz slabu do umerenu oblačnost tokom dana sa pojavom slabe povremene kiše u zapadnim i jugoistočnim krajevima Srbije. Na kraju dana i tokom noći ka ponedeljku slaba povremena kiša se očekuje u centralnim i severnim krajevima. U ponedeljak i utorak još svežije tokom dana i pretežno suvo uz slabu do umerenu prolaznu oblačnost. Povremena slaba kiša je moguća u popodnevnim časovima u zapadnim centralnim predelima i južnim predelima. Početkom i sredinom sedmice uz vrlo sveža jutra. U sredu suvo uz slabu do umerenu prolaznu oblačnost, a u drugoj polovini sedmice pretežno sunčano i ponovo toplije. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnovije vesti, zato nas zapratite.